Slobodna zona Pirot ima stabilni uzlazni put napretka, uprkos izazovima i problemima u transportu zbog globalne ekonomske krize i rata u Ukrajini, rekao je za televiziju Pirot izvršni direktor Vladimir Ilić. U narednom periodu Ilić najavljuje novine u radu, nove investicije i omogućavanje rada novim korisnicima. Slobodna zona Pirot prostire se na 140 hektara. Kao što sam rekao, radi se o, sad je to i međugradska zona, a u sklopu zone naši korisnici zapošljavaju 6.000 radnika, što je izuzetna brojka. Da smo, da kažem, cenjeni što se tiče razvoja same zone koja funkcioniše 25 godina i našeg statusa, govori činjenica da smo bili izuzetno zapaženi prilikom potpisivanja ugovora B2B, međusobnih ugovora, na sastanku u Subotici, gde smo potpisali ugovor sa Slobodnom zonom Subotice, gde su oni rame uz rame sa nama, da kažem, predvodnici razvoja i budućih ideja razvoja slobodnih zona u Srbiji. Nastavlja se sa pogodnostima za korisnike koji posluju u Slobodnoj zoni Pirot. Lokalna samouprava daje određene pogodnosti, što nije karakteristika drugih slobodnih zona u Srbiji, po tome je Pirot i poznat i po tome je i doveo ove firme koje funkcionišu kod nas. Imamo preko 20 proizvodnih firmi, to je isto veliki značaj zone, i preko 60 firmi koje se bave trgovinom. Nastavlja se rast broja firmi, sada imamo, na primjer, zainteresovane firme iz Dimitrovgrada, iz Bele Palanke, pokušavamo regionalno da se širimo, pošto pripada našoj carinarnici u Dimitrovgradu, i širimo se i u Babušnici također, postoje upiti za širenje. Pirotska zona će uskoro biti proširena. Uređenje dodatna 4 hektara zona radi u dogovoru sa lokalnom samoupravom, kaže Ilić. U zoni se širi elektromreža da bi korisnici mogli nesmetano da obavljaju svoju delatnost. Novi stari direktor Slobodne zone Pirot Vladimir Ilić ističe dobru saradnju sa lokalnom samoupravom i gradonačelnikom Vladanom Vasićem u svim sferama poslovanja i unapređenja poslovne klime u Pirotu.